penzionere Vladimir Torma i Slavko Zahorjanski za svoje angažovanje na pomoci žiteljom Jameni podčas majskog viljivu, krem pripoznanja u nagrađeni izos po 2000 dinari, a na konkursu za najkraše ušoreni dvor željeni listok dostala i Vladislava Šćurok Zozberka Sova i Milana Zivojšić i Nemanja Mirković Zozbačincoh. U opštinskoj organizaciji Červenog križa dodeljeni 24 nagradi na konkursu Moja baba i moj džido. Učestvovali veće jak 500 školjare, 415 na likovnim i 87 na literaturnim tradicijnim konkursu z nagodi zakončena tohoročnej manifestaciji Slunkova ješen života. A z nagodi 5. decembra Švetovog dňa volonteroh u Červenim križu u opštini organizovani prijem i uručeni pripoznanja najaktivnejšim.